Poštovani gledalci, dobrodošli nazad. Vrijeme je prehlada, gripe, brojnih zdravstvenih tegoba. Vrijeme kada organizam treba pomoć da se suprotstavi brojnim uzročnicima bolesti. Mali organizmi trebaju posebnu njegu i zaštitu. Konvencionalna medicina razvila je načine odbrane od mnogih zaraznih virusnih bolesti. Vakcinu. Ljekari je preporučuju. Roditelji od nje često strahuju. Neki se odlučuju u potpunosti je zaobići. O vakcinaciji, ali i drugim temama, govorimo u nastavku emisije s našom gošćom, specijalisticom pedijatrije, doktoricom Elvirom Bahadur-Duraković. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Bolje vas našli. Doktorice, gotovo da nema roditelja koji sam sebi ne postavi pitanje vakcinisati dijete ili ne. Šta je vaš stručni odgovor? Pa vjerujte, u zadnjih možda i 10 godina to je jako često pitanje u ambulanti. Svako od roditelja dođe upravo sa takvim pitanjem, sa jednostavnom željom da mu ljekar, njegov pedijatar, pedijatar njegovog djeteta, da neku garanciju vezano za tu vakcinu, eventualno vezano za nus efekte vakcine i da li dijete vakcinisati ili ne. Je li to uopšte moguće? Što se tiče garancije, kao i sve u životu, ništa nije 100% sigurno. Ja sa jedne strane potpuno razumijem roditelje. Jako dosta informacija iz medija. Znači, svakodnevno je dosta informacija vezano za neželjene efekte vakcine, eventualno nekakve efekte koje su bili uzrokom nekih od bolesti, pod znacima navoda. Tipa najčešće pitanje jeste poremećaj iz autističnog spektra nakon vakcinacije. Roditelji kad pročitaju tako nekakav članak negdje, znači u nekoj od sredstava javnog informisanja ili eventualno eto na internetu, logično da se zapitaju kad je dijete u pitanju da li vakcinisati ili ne. Uglavnom, to je nešto što već, evo rekli smo, traje. Traje već duži period. Šta je problem? Problem je da mi u suštini još uvijek nemamo potpuno definisan uzročnik, to jest potpuno definisan razlog pojedinih oboljenja tipa poremećaja, znači iz autističnog spektra. To je takozvani poremećaj psihomotornog, odnosno više psihološkog razvoja djece. Na osnovu toga, budući da još nemamo potpuno odgovor, odnosno onaj odgovor koji bi bio i naučno potpuno ispravan. Jedna od eventualno mogućih teorija jeste znači da je vakcina je ta koja može biti uzročnik. Ali hoću tu da kažem, to je teorija koja se pojavila upravo ovako među znači, nenaučnim, više nenaučnim znači tekstovima, nenaučnim radovima, odnosno objavljivanje nenaučnih članaka. E sad, vakcina kao vakcina, ja bih htjela uvijek ohrabriti roditelje. Zašto? Zato što nauka napreduje. Konkretno, nova smjernica u istraživanju poremećaja iz, na primjer, evo, usporenog psihičkog razvoja kod djece, to jeste nekog od poremećaja iz autističnog spektra, jeste genetska mutacija. To je nešto najnovije. Čak je u zadnjim ovim najnovijim informacijama jeste da se upravo radi o mutaciji, znači ta što se poznaje gen na kojem se desila mutacija, znači još intrauterino je poremećaj se desio, tako da nam to dijete koje eventualno će imati taj poremećaj se već rađa kao takvo. Znači, ta prva stigma od vakcine kao posljedice čije davanje ima za posljedicu poboljevanje djece će, ja se nadam, uskoro i biti upravo i pobijena. Da bi na neki način i mi olakšali našim roditeljima, samim tim i našoj djeci. Svaki put kad pričam s roditeljima, ja se stavim u njihovu poziciju. Ja potpuno razumijem. Znači, svako ko je roditelj ima taj osjećaj jer nek svako kaže da je on u toj situaciji i da se radi o njegovom djetetu. Tad logično da će biti pitan. Da budem iskrena i kao čovjek, kao humanista, kao profesionalac, ja sam jedno vrijeme dugo pratila djecu, lično u svojoj znači, ambulanti gdje radim, djecu koja su imala neku od tih dijagnoza poremećaja iz autističnog spektra i naravno pratila eventualno riskov faktore, odnosno pogotovo akcent stavljala na vakcinu. To jest da li je dijete redovno i adekvatno potpuno imunizirano ili ne.
Tako da sam i sama sebi razuvjerila da se tu može tačno dokazom, znači konkretno, egzaktno dokazati da tačno imamo podjednak broj i djece koja su vakcinisana uredno i one koje apsolutno nisu vakcinisana, znači neovisno znači, o vakcini pojavljivala se taj poremećaj. Prema tome, vakcinacija u svakom slučaju pod određenim uslovima. Znači, uslovi su jeste da dijete bude potpuno zdravo, odnosno da bude zdravo tako da mi, kad nam dođe majka sa djetetom, kao profesionalci, uradimo pregled, pedijatrijski pregled, na osnovu kojeg i zaključimo je li dijete znači, može primiti vakcinu ili ne. Šta to znači? Znači da u zadnji znači dan, dva, tri, prije svega niko u porodici nije bolestan, da dijete nije u okruženju gdje eventualno u nekoj inkubaciji inkubaciji u odnosu na nekog od svojih članova porodice koji je znači, trenutno bolestan. Zatim da je dijete samo u zadnjih 2-3 dana pa i do 7 dana nije imalo povišenu temperaturu, nije znači, imalo neke simptome od strane respiratornih organa tipa curenja nosića, kašlja itd. Kad to i naravno da dijete nema neku tešku bolest tipa, na primjer, nekakav poremećaj imunološki koji je apsolutna kontraindikacija, onda znači, mi po našoj procjeni zaključimo da li dijete može primiti vakcinu ili ne. Doktorice, ono što je također aktuelan problem jeste zagađen zrak u BiH gradovima, evo i u kantonu Sarajevo. Znamo da je u Tuzlanskoj bolnici hospitalizovan rekordan broj djece sa disajnim problemima. Kako se nečist zrak odražava nekako na najmlađe članove našeg društva i šta roditelji uopšte mogu raditi da olakšaju, da zaštite svoju djecu? Dječja populacija i taj uzrast kao i starije osobe su uvijek hipersenzibilne, to jest najosjetljivije odnosno na nas, evo, neku zdraviju populaciju, znači nekog, ovog nekog dobi. Tako da će oni biti prvi ti koji će dobiti simptome kad je u pitanju neki infekt ili neka druga noksa u našoj okolini. Povećana koncentracija štetnih materija u zraku, povećana vlažnost zraka, u svakom slučaju kontrast toplo-hladno, utiče na respiratorni sistem, to jeste na respiratorne organe. Pogotovo na te organe koji su još uvijek nezreli, osjetljivi, nedovoljno imunološki sazreli i oni prvi odreaguju. Najčešće sada ono što nama se javlja u našim ambulantama jesu upravo tegobe od strane respiratornih organa tipa znači faringitisa, odnosno rinitisa, zatim bronhitisa, pa čak dosta i upala pluća. Tako da većinom su to virusne upale pluća. A naravno, tome pogoduje upravo ovo i povećana koncentracija tih štetnih materija. Šta može roditelj učiniti za svoje dijete? Ja uvijek kažem svaka prva prilika, samo što više na čist zrak, na planinu, znači što više na otvoreno, izaći iz grada. U svakom slučaju, teško je sad to potpuno ono, kako bi rekla, biti primjenjivo u svakodnevnom životu, obzirom da smo svi jako prezauzeti, ali eto, vikendi bar su ti periodi kada bi trebali što znači više provoditi na planinama. Da. Evo, prestaje nam nekako vikendi, slijede dani odmora. Yes. Nadamo se da će roditelji poslušati svakako vaše savjete. Doktorice, hvala vam puno na ovom gostu. Hvala vama. Svako dobro. Poštovani gledalci, u nastavku ćemo na reklame. Ostanite sa nama.